Smo u društvu i trener Bratstva Nikola Nikić. Gospodine Nikić, poraz u Kaknju 3:0, možda jedna od loših partija Bratstva ove sezone i na kraju, da tako kažem, zaslužen poraz. Vaš komentar u Tekruci. Pa, prvo bih čestitao Rudaru na zasluženoj pobjedi i dobro ste rekli, ovo je najgora utakmica koju smo do sada odigrali. Ja sam ovdje četiri godine u Bratstvu i najgora utakmica. I kud još gore što nas sad desi se da nam povrijedi se i stoper, jedan drugi dobio 3 žuta kartona, tako da smo i sad i hendikepirani, a i roster nam je isto nije nešto, ali sigurno da ajde, desi se možda, što vi kažete da ajde, jedna i može da ide bolje, da je sad desilo, nego nam se desilo u Gračanici. A inače ovdje teško, ovdje nismo 20 godina, imamo jednu pobjedu prošle godine ovdje i to je u 20 godina. Ovo vam ne odgovara nikako igra Kaknja, ali igrali smo stvarno loše. Naredno kolo? Naredno kolo dolazi nam Igman, pa šta ćemo, moramo se, vidjet ćemo šta ćemo, moramo ići. Imamo dobru zaliku bodova, to je dobro, ali nije mi nije mi ni zalaganje igrača i ne znam, nešto moramo tu, malo ćemo promijeniti što ima. Pa ako gubimo ovako, gubit ćemo i sa djecom. Kako je vaše mišljenje na kraju, ko će ući u Premier ligu, Igman ili Goški? Pa dobro, Igman, Goški, Toški je isto tu. Pa ne znam šta je Igman, šta je danas, 1-0, ostalo je 1-0. Ja. Pa tu je, bit će borba između Igmana i Toška. Imaju i dobre ekipe, imaju sve, da kažem, nije samo ekipe. Hvala puno. Hvala vam.